بسم الله صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Draga i poštovana braćo, cijenjene sestre, dragi prijatelji koji smo svi u ovom iskušenju koji je donijela ova korona sa svojim virusom i sa svim ovim detaljima kojima danas vidimo i raspolažemo i vidimo da je brojni svijet u velikom strahu i zbog toga trebamo da govorimo nekoliko riječi, da progovorimo o tome da bismo koliko je moguće prevazišli mentalno zdravi, psihički zdravi, ovu situaciju u kojoj se sada nalazimo. Kao što znate, Allah je stvorio ovaj svijet i sve što je na njemu da nas iskuša. Mi nismo došli ovdje da uživamo, nego smo došli ovdje da Allaha spoznamo i da druge o njemu upoznamo i da činimo jedni drugima hajr. Ovo što se sada dešava i posebno ovaj moment kada smo u izolaciji i kada nemamo pravo kretanja puno onako kako bismo mi htjeli, to je jedan sad poseban moment o kome bi trebali progovoriti nekoliko riječi i ukazati na to kako mi kao ljudi, kao vjernici možemo da iskoristimo ovo vrijeme i da ne budemo isprepadani, da ne budemo tužni, da ne bude nam dosadno. Jer kao što znate, onaj ko ima Allaha, njemu nije dosadno. Onaj ko radi Allaha nešto čini i radi, pa čak i kada se strpi, on ima nagradu. Zato ako je čovjek, pogotovo vjernik, on neće imati nikakvih problema vezano za ovu vrstu izolacije. Jer muslimani su odmah u početku same objave, kada je poslanik Ali Selam počeo objavu da nosi i pronosi, imali 3 godine izolaciju, daleko težu, goru, drastičniju nego što je ova naša izolacija koju sada imamo. Mi smo izolirani, ali u svojim kućama, sa punim frižiderima uglavnom, sa hranom, sa svim što imamo i prema tome Allah je htio sada samo da nas vrati. Po meni je to jedna od metoda u tom spektru raznih metoda koje Allah ljudima dao da nas vrati sebi. I uvijek u svakom belaju, u svakom iskušenju Allah od nas traži da na neki način tražimo povoljna, lijepa rješenja, pozitivne vibracije i nešto što bi bilo u skladu sa onim što Allah voli. On želi da mi sve ono što on dadne smatramo dobrim za nas. Pa iskušenja koje Allah dao, jer narod se bio već previše, kao što vidimo, udaljio od odnosa prema Allahu. A tomu je doprinilo sve, i mediji, i društvene mreže, i sve ostalo o čemu mi govorimo, tako da su ljudi bili umreženi u mnogo što šta. Ali vrlo mala komunikacija bila sa gospodarom svjetova i svi nas. Pa moguće je da ovim Allah Đelešanhu, tako bar ja gledam, želi da nas vrati na taj pravi put, da shvatimo da je on gospodar, da bez njega ništa ne može biti, da on može sa jednom običnom, sićušnom, malom bajom, tim malim virusom, da ljude se zatvori u njihove kuće, kada nisu htjeli da se zatvore i da budu u ibadetu Allahu, da bar povremeno padnu njemu na seždu, da budu u toj komunikaciji sa njim, nego sa svim drugima imali. I onda Allah traži od njih da se sada vrate sebi. Prvo što oni koji nisu vjerovali, koji su otišli zbog dunjalučke zaslijepljenosti i tom ljepotom koju šeitan nudi, oni su zapostavili totalno Allahovu vjeru. Na ovaj način Allah hoće da im kaže, pokaže i dokaže da on može sa jednim malim virusom da i vrati sebi. I on to čini, ako mi to dobro pogledamo, vidjet ćemo da je to hajr za njih, a i za nas vjernika koji smo već bili se poprilično udaljili sa svojim radom, djelovanjem. Pogledajte naše zavisti, naše mržnje jedni prema drugima, tako da će vjerovatno i to nas vratiti tom jednom solidarnom životu i radu koji bi trebali da imamo. I nemojte zaboraviti da je sve dobro za čovjeka, kao što kaže Ibn Tejmije na jednom mjestu, kaže: šta mi može moj neprijatelj i moj dušmanin? Moj džennet je u meni, niko mi ga uzeti ne može. Ako me ubije radi Allaha, ja idem u džennet i u džennetske perivoje i bašte. Ako me zatvori, ja idem u halvet, idem u osamu. E to je ova osama ili ova izolacija u kojoj se sada nalazimo. Dakle, čovjek, kao što znate, nema puno vremena i koji je vjernik da razmišlja o Allahu, njegovim stvaranjima, o egzistenciji onoga što je on dao, o svemu onome što je Allah pružio na ovome svijetu, i zbog toga
upravo ovaj moment izolacije čovjeka vodi u takozvanu samokontrolu, samo razmišljanje, samo gledanje. Sada smo pred ogledalom, sami sebe gledamo i pokazujemo sebi ko smo, šta smo, možemo li biti bolji. Ovo je prilika da se suočimo sami sa sobom. Mi smo do sada suočavali sa serijama, sa filmovima, sa društvenim mrežama, sa lažnim prijateljima koji nam se javljaju. I prema tome, ukoliko shvatimo da smo mi danas zatvoreni zbog toga što Allah želi da nas vrati nama, onda smo mi sretni, bit ćemo sretni kao vjernici koji ćemo poboljšati svoje vjerovanje, a oni koji nemaju vjere u Allaha da se vrate Allahu i da shvate da bez njega nisu niko i ništa. I ovo što im drugi nude od velikih sila, međunarodne zajednice, velike armija svijeta, ne mogu u jednoj maloj baji, jednom običnom virusu ništa. Što jasno govori da niko ne može ništa, da je svako prašina i najveće svjetske sile osim Allah jedan jedini kojim svim vlada. I ukoliko to budemo shvatili, vjerujte, ova izolacija će biti mehlem za ranu. I zato ćemo mi u izolaciji što više Allaha spominjati, da akumuliramo što više zikra, tog zikrullaha, tog nura u sebi, pa ćemo onda nakon ovog iskušenja vidjet ćete imati stotinu puta bolja rješenja i za našu privredu, za našu ekonomiju, za našu politiku, za naš odnos jedni prema drugima, za odnos država jedni prema drugima, jer su vidjeli da ne mogu bez solidarnosti ništa učiniti na ovome svijetu. Zato vam preporučujem da Allaha pozovemo ovdje u ovu našu izolaciju. Kako ga pozvati? Učenjem Kur'ana, jer ćemo mi se njemu obraćati. Mi ćemo ga pozvati na taj način što ćemo klanjati redovno svaki namaz i brojne nafile, kako bi mi se njemu obratili. Mi se njemu obratili, kada se njemu obratimo, on je taj koji rješava sve probleme, sve dileme, sve viruse. Prema tome, vrlo je bitno pokazati iskreni odnos i jednu tu sučeljavanje. Prvo što je rekao, dakle, Ibn Tejmije, ako me ubiju, ja idem u džennet. Ako me zatvore, idem u halve, dakle, razmišljam. I ako me protjeraju, ja sam turista, jer nemam prilike da odem u drugi svijet kao brojni naši muhađiri koji su raseljeni diljem čitavog svijeta i koji će nas gledati ovom prilikom, pa i selamimo sve naše muhađire u Australiji, u Njemačkoj, u Švajcarskoj, u Norveškoj, u Finskoj, u Danskoj, u Švedskoj i Sjedinjenim Američkim Državama i u Kanadi, na svakom drugom mjestu, želeći im svako dobro, da je Allah sačuva od ove korone i svega što je loše, inače drugi razni virusa koji će tek pojavljivati. Ali koliko mi sklopimo save sa našim gospodarom, ukoliko budemo u toj izolaciji Allaha spominjali, jer neće nas ništa spasiti, vjerujte, bolje i naše mentalno zdravlje i našu psihu. Ostaćemo oslobođeni neurozije i psihoze koja nas stalno satire, upravo samo sa zikrom, jer Allah kaže: "Ela bi zikrillahi tatmainul kulub." A zar išta drugo osim zikra može smiriti čovjeka i njegovo srce? Evo prilike da budemo smireni, evo prilike da budemo zadovoljni, evo prilike da budemo sada skoncentrisani, jer ja nikada nisam imao prilike raditi više nego sada. Sad najviše čitam, najviše radim, najviše prevodim, najviše pišem i tako lijepo dišem, zato što ne mislim na koronu, nego mislim na ono kako će me Allah nagraditi, smatrajući da Allah to dao kao iskušenje, da će to za mene biti džennetsko rješenje i ja radim na tome da zadobijem džennet i njegove ljepote. I onda, uživajući u džennetskim ljepotama, zamišljajući te scene džennetskih ljepota, ti zaboraviš i virus i sve ono što se oko nas dešava. Ako budemo i dalje se oslanjali samo na to i spominjali, jel tako, ovaj virus, bojim se da će nas Allah prepustiti njemu, jer ako njega spominjemo, Allah te njemu i prepusti. Nego spominjemo Allaha, za njega je taj virus ništa, jer on može da rastvori čitav svijet u jednom trenutku, da ne može uništiti taj virus. Njemu se obratimo, on je taj na koja vrata trebamo pokucati. Pa te molimo, ja Rabbi, da sačuvaš ovaj ummet i sav narod svijeta. Molimo te, ja Rabbi, da sačuvaš naše džemate, naše ljude i naše porodice, da ih sačuvaš od ovih iskušenja i da nam ne dadneš teža iskušenja, a da ova iskušenja prevladamo tako što ćemo se tebi vratiti, te mi obratiti i u sve ove naše
u naše respektiranje svi ovi preporuka naših državnih, vjerskih vlasti i raznih kriznih štabova koje trebamo uvažavati, jer to ništa ne isključuje ovo naše oslanjanje na Allaha Đelešanuhu, to trebamo svakako što je moguće više, čak i više nego što smo do sada radili, primjenjivati i poduzimati, ali se posebno na Allaha osloniti, pa ćete vidjeti kako ćemo se psihički očuvati, kako će nam biti lijepo u duši, a ovo će vrlo brzo proći i bolji dani će nam doći. Neka nam Allah svako dobro da svima vama koji nas pratite. Ekulu kavli haza wa astagfirullah li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum.